Regionalni inovacioni start-up centar u Novom Pazaru u saradnji sa Naučno-tehnološkim parkom Niš organizirao je događaj povodom predstavljanja programa Rising Starts. Cilj je upoznavanje sa novim programom podrške start-up timovima i kompanijama u najranijim fazama razvoja. Rising Starts podržava startupe iz svih drugih oblasti, s tim što bi oni po pravilu trebali da se baziraju na nečemu što je inovacija, nečemu što je novo, nečemu što može brzo da skalira. Mladi jesu zainteresovani s tim što startupi nisu samo za studentsku i srednjoškolsku omladinu, kako mi to najčešće razmišljamo. Ako pogledamo, najuspešniji startupi su otprilike osnivači 40. godina, tako da zaista je taj ambijent ovdje kod nas zainteresovan i mi do sad nismo imali dovoljno kapaciteta da im pružimo odgovarajuću podršku. Nadamo se sada ćemo uz kolege iz Naučno-tehnološkog parka iz Niša mi biti dovoljno u mogućnosti da pružimo podršku onima koji hoće da razviju startup ovdje u Novom Pazaru i okolnim opštinama. Ovdje ima ljudi sa idejama, potencijalom i znanjem koji bi mogli da kreiraju svoje inovativne startupe i da upravo Rising Starts kao program koji podržava ideju u toj početnoj fazi jeste možda prvi od onih koji su na raspolaganju, koje bi mladi timovi mogli da iskoriste i uz tu finansijsku, ali ne samo finansijsku, nego i mentorsku podršku, prosto razviju, smanje rizik u startu i na taj način, da kažem, krenu da razvijaju inovacionu zajednicu u ovom kraju. Nakon prezentacije, da kažem, ovog sada programa, očekujemo nekoliko prijava nekih timova na taj program, očekujemo da neki timovi dobiju, da kažem, finansijsku i mentorsku podršku i da se na osnovu njihovog uspeha prosto nastavi da razvija taj preduzetnički duh. Rising Starts je prvi program u Srbiji koji start-upovima u najranijim fazama razvoja donosi stručnu i financijsku podršku za ubrzan razvoj inovativnih proizvoda i usluga, ali i izlazak na globalno tržište.